Portparolka nemačke vlade Martina Fitz saopštila je da će se nemačka kancelarka Angela Merkel i kosovski premijer Ramuš Haradinaj sastati u Berlinu 6. juna i da će centralna tema razgovora biti dijalog Beograda i Prištine, prenela je prištinska gazeta Ekspres. Fitz je za gazetu Ekspres dodala da će sastanak Merkel i Haradinaj biti dobra prilika za razmenu ideja uoči Pariskog samita. List procenjuje da će na tom sastanku Merkel i Haradinaj razmeniti ideje u vezi nastavka dijaloga, a što će biti razmotreno i na samitu u Parizu 1. jula. Komentarišući razvoj događaja na severu Kosova, portparolka Merkelova je, kako se navodi, pozvala Beograd i Prištinu da rade na smirivanju situacije, dodajući da Nemačka pažljivo prati dešavanja na Kosovu i reakcije Beograda.